Dnevni nalaz, najtražnija novina u BiH, nezavisni BiH dnevnik, subota i nedjelja 20. i 21. januar 2024. godine. Cijena 1,50 konvertibilnih maraka. Šta je tačno dogovoreno u Laktašima? Dogovoreno je da se od Evropske komisije zatraži tačan datum početka pregovora. Cenzus će iznositi 4% za lokalne izbore. Panorama. Novina u novini. Kriminal. Agencija preuzela parkinge. Hadži Bajriću zaplijenjeni milijuni konvertibilnih maraka. Sudbine. Otac četvorki Nemanja Petrović. Bebe su veliki dar od Boga. Sudiće na svjetskom. Irfan Peljto za Avaz. Čas mi je što sam obradovao domovinu. Čeka se odobrenje vlade federacije. Slijedi novo poskupljenje plina. Marokanac se protivi izručenju Švedskoj. Održano ročište u postupku ekstradicije. Skandinavka anagramna križaljka, bila križaljka slaganja sudoku.